moj subspecijalistički rad je inače rađen na našim pacijentima. Studija je rađena tokom cele prošle godine i potpuno je, mi kažemo, izvorna, odnosno autohtona i reprezent je jednog kvaliteta i krajnjeg ishoda lečenja. Gde u principu ni mi to nismo znali dok nisam počeo da radim to istraživanje. Rezultati su na opšte zadovoljstvo bili iznenađujuće dobri. Rad je pohvaljen i tokom odbrane i tokom svih prethodnih kontrola na nas na naučnom veću u Beogradu, zato što je republički prosek smrtnosti u akutnom infarktu reda veličine 7-8%. Nama je smrtnost na godišnjem nivou ispala bez malo 6% i to u uslovima kada nemamo angiosalu, nego radimo sa konzervativnim pristupom infarktu miokarda dominantno i imamo dobru dijagnostiku, tako da očigledno na obostrano opšte i povoljno iznenađenje rezultat nije izostao i kažem još jedan put, bili smo pohvaljeni i u rangu smo recimo kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa koja ima smrtnost negde oko 7% zajedno sa angiosalom. Kabinet funkcionalne dijagnostike radi u okviru službe interne medicine ove bolnice i njegova osnovna namena je dijagnostika u funkcionalnom smislu različitih oboljenja kardiovaskularnog sistema. Zadnjom nabavkom ergometrijske trake ili treadmill trake, kako se još kaže, mi smo zaokružili osnovnu namenu kabineta funkcionalne dijagnostike, a to je dijagnostika poremećaja u regulaciji krvnog pritiska, dijagnostika različitih poremećaja ritma i sa nabavkom ove trake ulazimo u finiš, to je dijagnostika sve šireg ishemijskog oboljenja srca. Traka je najnovije generacije i time smo napravili jedan ogroman iskorak u pristupu pacijentu i mislim da će naši pacijenti sada imati ne samo potpunu, nego i kvalitetnu dijagnostiku.